Na pozive gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića na čelo radnika po drugi put dolazi vrhunski trener Slavko Petrović. Prethodnici Mladen Žižović, Slobodan Starčević postavili su odličan temelj ekipe i sadašnji start je mnogo lakši, kaže Petrović. U time dolaze i dva pomoćna trener, Jova Borković, već poznat radniku, te Zoran Sofrenić, koji će raditi sa golmanima. Sigurno igrači znaju šta ih očekuje, jer samo jedan spreman igrač može zaista i pružiti 100%, a moj zadatak je kao trenera da iz svakog igrača izvuče maksimum, a to je 100%. Odlazak dva ključna igrača Dejana Maksimovića i Eldara Hasanovića nije nepremostiv i novi stručni štab ima u igri novu taktiku. Što se tiče novih igrača, sigurno imamo u glavi puno ideja. Čekamo da vidimo šta će se još razrešiti kod određenih igrača. Cilj nam je dovesti, jer imamo već 5 stranaca, znači imamo i više nego što treba. Znači cilj nam je dovesti igrače koje poznajemo i koji imaju bosanski pasoš. Predstoji naporan rad, 4,5 nedelje intenzivnih priprema kako bi igrači spremno ušli u prvenstvo, gdje ih odmah na početku čeka jak izazov. Sastajemo se sa mojim isto bivšim klubom Željezničarom i jedna utakmica koja može biti jako bitna, jer pobjedom protiv Željezničara ovdje možemo namirisati Evropu. Ja ne želim da pričam da sada je cilj Evropa, ali možemo je namirisati. Sa zadatkom sigurno da je ostalo i posle toga puno utakmica, ali prva utakmica ponese. Radnik ima snage da napravi prijatno iznenađenje, tvrdi novi šef kluba, ali ukazuje da će bitke biti teške jer su 5 ekipa sa vrha tabele jaki igrači i pretenduju i za šampionsku titulu i Evropu.